Sajam se održava 25. i 26. januara u Hali K. Organizatori su Turistička organizacija Pirota i Udruženje proizvođača peglane kobasice, pokrovitelj grad Pirot. Prijatelji sajma su Tigar Tires i Dunav Osiguranje. Generalni sponsor je Jelen Pivo. Lele! Tibe! Tibe, ako ti se jedu bre, pekla neko basice, idi na sajam! Kvo kradneš bre, a? Le, kvo bre kradneš? Babo, babo, gasi televizora, gasi! Ovijače bre, sve da izede, sve!